Kao i svake godine, Centar za promociju nauke finansijski podržava pojedince, timove i institucije koji imaju dobre i inovativne ideje u oblasti promocije nauke sa ciljem da se podigne naučna pismenost u Srbiji. Naučni klub Centra za stručno usavršavanje u Kikindi jedan je od 12 klubova u Srbiji u kojem je održana promocija javnog poziva koji traje sve do 15. marta. Javni poziv Centar za promociju nauke raspisuje već tradicionalno. Ove godine javni poziv je već počeo 14. februara i trajeće do 15. marta. Imamo priliku da kroz kategoriju 1 i kategoriju 2 uradimo prvo jednu kvalitetnu decentralizaciju nauke i da kroz naučne klubove zapravo pružimo priliku nastavnicima da konkurišu u kategoriji 1 i da neke svoje zanimljive primere i prakse iz škole prenesu u širem krugu prvo dece, a potom i šire građanstva. Dosadašnje iskustva su jako lepa, to su zaista jedni kvalitetni projekti i naučni klubovi su zapravo ta mesta koja predstavljaju mesta susreta i naučnika i učenika i šire građanstva, gde imamo priliku da se upoznamo sa relevantnim i aktuelnim temama i da na neki zanimljiv način i kroz zanimljive formate zapravo predstavimo nešto što je njima vrlo bitno i neke pojmove učinimo vrlo opipljivim i konkretnim. Što tiče samog Centra za stručno usavršavanje u Kikindi, odnosno naučnog kluba, imamo vrlo kvalitetnu saradnju koja datira i kroz javni poziv, zatim kroz godišnji program koji pripremaju saradnici naučnog kluba Kikinda i nastavnika koji se nalaze na ovoj teritoriji, a i kroz neke druge projekte kao što je, na primjer, Evropska noć istraživača koja je u Kikindi već postala tradicionalna. Uz podizanje nivoa naučne pismenosti i širenja naučne kulture kao najbitnijih ciljeva javnog poziva, ovo je način da se podrže inovativni projekti koji doprinose poboljšanju kvaliteta projekata iz oblasti promocije nauke, kao i raznovrsne kreativne ideje koje afirmišu dostupnost znanja. Po sedmi put Centar za stručno usavršavanje sarađuje sa Centrom za promociju nauke iz Beograda. Mi smo u proteklom periodu realizovali stvarno veliki broj aktivnosti zajedno sa njima i naša saradnja će se i ove godine nastaviti. Danas ćemo predstaviti javni poziv. Mi smo, eto, samo jedan deo tih aktivnosti će se održati kod nas, tako da se nadamo i nastavku ove uspešne saradnje. Protekle godine podržano je 49 projekata u kojima je popularizowana nauka širom naše zemlje.